Czekaj, czekaj. Da pozdravimo naše finaliste, ekipu Brna i ekipu Sarajeva, da im poželimo dobar meč i da sve protekne u najboljem redu. Utakmicu kao i sve do sada počinjemo minutom ćutanja, pa molim publiku da učestvuje sa igračima. Hvala vam. Promjenčana želja. Promjenčana želja.
Sa, sa, sa.
Dobro, dobro.
Sad će, sad će. Na njega! Bravo, bravo! Nije ništa, ništa, čisto. Bez ruku, bez ruku! Nema veze, nema veze, sad će, hajde. Thank you.
Pošalj na grupu ba. Sport klub. Nek šalje i na grupu ba. Gleb, malo prije neko rekao isto, boga. Bravo,
Imao taj karton. Thank you.
Bravo, studio!
trener. Lopta, lopta. Bravo,
Alo ba, ej, jesi slijep, jeboga. Eto ga, hajde, hajde. Bravo, hajde. Bravo, momče, bravo, majstor. Eto je. Dobra. Bravo, bravo, ajde, nastavi. Bravo! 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 Bravo!
Bravo, Pitoni! Ajmo još baj! Bravo, Pita! Srav se bilo, sudija! Srav se bilo, sudija! Samo nastavi, bravo, Alja! Bravo, Pita! Bravo, Pita! Ljubavi! Va, Pita njih turira, pusti ga. Eto je Alja. Jeste, jeste, nego... Polako, polako, vidimo se. Eto ga, eto ga! Eto ga! Bravo! Bravo, Maki! Karton, bolan više. Crveni karton, čisto. Ne znaju šta će, brate, počeli su da rade.
Tako je, majstore. Eto ga! Eto ga, Zeću, upiši se! Upiši se, Zeću! Zajte, Zeću! Ništa, ništa se otim. Trči ga ovdje, trči! Dobra. Bravo, Zeco. Bravo, komane! Sole, sam kad dodajem ovo, da uzmiješ, ljubite, brat. Pošto odo dole među njih da i snimam to. Tako je! Momci!
matke, gde si matke? Šta ja? Sam vi. Učesnici 20. trofeja Beograda, molim bi za moment pažnje da počnemo sa svečanošću dodele pehara, medalja i priznanja najboljim učesnicima ovog 20. izdanja trofeja Beograda. Počet ćemo sa 6. mestom koje je osvojila selekcija Sofije. Pehar će uručiti generalni sekretar Fudbalskog saveza Beograda Miloš Mirković. Molim kapitena Sofije da primi pehar za 6. mesto. Miloš Mirković je već uručio pehar za 5. mesto koje je osvojila selekcija Ljubljane, koja je na putu za svoj grad. A 4. mesto na ovom takmičenju osvojila je selekcija Fudbalskog saveza Bratislave. Njima će pehar uručiti Igor Matić. Igor Matić, šef instruktorske službe u Fudbalskom savezu Srbije, uručuje i pehar za 3. mesto koji je osvojila reprezentacija Fudbalskog saveza Beograda. Istovremeno, oni dobijaju bronzane medalje koje će takođe ekipi uručiti Igor Matić i molimo ekipu da dođe i primi medalje. I to je prilika da ih pozdravimo još jednom. Finale ovogodišnjeg trofeja Beograda igrali su selekcije Brna i Sarajeva. Brno je poraženo 1-3 i osvojilo je 2. mesto. Srebrne medalje uručit će im Marko Zdravković, predstavnik Fudbalskog saveza Beograda. Molim ekipu Brna da primi medalje. Prvo peha. Naravno. Ma vaš fotograf tamo, vaš okrenu. Mesto koje je osvojio ova. Ekipa Brna. Okreće se ko... Thank you.
Još jedan aplauz za Brno. I da pozdravimo pobednike ovogodišnjeg trofeja. Da bi ta svečanost imala smisao, prvo ćemo im dodeliti zlatne medalje. Momci, Marko Pravković, predsednik Fudbalskog saveza Beograda, dodelit će vam prvo zlatne medalje. Aplauz. Bravo, momci. Golman, koliki je, Bog te razum. Soli! Softa ostane, oni nek idu dalje. A sada uzmemo vazduh i sada slede najveći moment trofeja Beograda. Molim kapitena, prema meni, sole, za ljude. Pobednički pehar od Marka Zdravkovića, predsjednika Fudbalskog saveza Beograda. Hajde ono, za ljude. Hajde sole. Prema meni. Sve. Po tradiciji na trofeju Beograda dodeljujemo priznanja za najboljeg golmana, strelca i igrača, a pre toga zamolit ću gospodina Momčila Markovića, sekretara organizacije sudija Fudbalskog saveza Beograda, da uruči priznanje sudijama utakmice Ivanu Stamenkoviću, Dimitriju Vlasačeviću, Tihomiru Šoškiću, Jordanu Ignjatoviću i delegatu utakmice gospodinu Vitomiru Simoviću. Hvala. Sada pozivamo najbolje pojedince na ovogodišnjem izdanju trofeja Beograda, pa zato molimo Matuša Hubera, golmana Bratislave, koji je dobio priznanje za najboljeg čuvara mreže na ovom takmičenju. Trofej mu uručuje Miloš Mirković, generalni sekretar Fudbalskog saveza Beograda. Odnosno Maj Pirc iz Ljubljane je najbolji strelac ovog takmičenja. S obzirom na to da su oni otišli, njegov otac Matijaš primit će priznanje. I onda ona najbolji MVP, najbolji na trofeju Beograda je Aldijan Korora. Bravo ljubavi, bravo živote. Poštovani učesnici, poštovani gledalci, ja bih molio da po tradiciji svi zajedno u golu napravimo jedan zajednički snimak, čime će se na tradicionalni način obeležiti završetak trofeja Beograda. Dođite nam ponovo, hvala vam na pažnji. Trofej Beograda, ovdje za 2023. godinu, završen, vidimo se do godine.